Dobar dan, Jovana Debit, tvojim gostima. Evo i kratkog pregleda najvažnijih vesti. Predsjedništvo Srpske napredne stranke sastaje se u 17 sati, a o zaključcima i odlukama neko od funkcionera vladajuće stranke obavestiće javnost posle sednice, prenose mediji. Predsjedništvo će razgovarati o svim aktuelnim temama, uključujući pitanje izbora. Predsjednik Vučić je u autorskom tekstu za današnji Srpski telegraf ponovio da opozicija treba konačno da kaže narodu šta hoće, izbore ili njegovu glavu. On je poručio delu opozicije okupljenom oko Saveza za Srbiju da se spreme za istinu. Ako Srbija želi da ponovo uđe na kosovsko tržište, to može, ali posle priznanja izjavio je kosovski premijer Ramuš Haradinaj. Umesto sporazuma sa Srbijom oko toga, Kosovo je bilo izloženo sve većim napadima od Srbije, kao što je lobiranje za povlačenje priznavanja ili trgovinske barijere, istakao je Haradinaj. A konačno rešenje između Prištine i Beograda u okviru mandata visoke predstavnice Evropske unije Federike Mogherini nije na vidiku, a nastavak dijaloga može se očekivati tek u septembru, piše prištinski dnevnik Koha di Tore. Fudbalska reprezentacija Srbije večeras u Lisabonu protiv Portugalije kreće operaciju Euro na kojem čeka nastup dve decenije. Utakmica se igra večeras od 20:45 po srednjeevropskom vremenu. Bio je ovo pregled najvažnijih vesti do 16 sati, opširnije u svemu u Telemasteru od 17:30. Jovana.